Poštovani gledaoci, dobar dan. Počinju vesti televizije Jesenica. Danas je četvrtak, 17. mart. Ja sam Daša Stanošević. U Palanačkoj gimnaziji danas je održano međunarodno takmičenje pod nazivom Kengur bez granica. Matematičke zadatke koje je napravila Međunarodna komisija danas su istovremeno rešavali učenici u 60 zemalja sveta. Svaki zadatak na testu imao je 5 ponuđenih odgovora, od kojih je samo jedan tačan. Učenici od 1. do 4. razreda Palanačke gimnazije, njih ukupno 25, bili su podeljeni u 2 učionice i zajedno sa svojim vršnjacima iz celog sveta rešavali su ove zadatke. Inače, ovo takmičenje u našoj zemlji organizuje Društvo matematičara Srbije. Književni klub Pera Todorović i Zavičajno turističko udruženje Vidovača iz Vodica pod pokroviteljstvom opštine Smederevska Palanka raspisali su nagradni literalni konkurs o Peri Todoroviću. Konkurs se odnosi na učenike osnovnih i srednjih škola Palanačke opštine, a bit će otvoren do 25. aprila. Za učenike osnovnih škola tema je zašto će se svaka generacija u Smederevskoj Palanci sećati Pere Todorovića, a za učenike srednjih škola tema je tragovi Pere Todorovića u kulturnoj istoriji Srbije. Radovi se mogu predati isključivo pod šifrom prvo direktorima matičnih škola učenika, a potom će biti prosleđeni direktoru Palanačke gimnazije. Nakon toga, radovi će biti prosleđeni komisiji koja će odlučivati o pobednicima, a saopštavanje rezultata i uručivanje nagrada održat će se 12. maja sa početkom u 11 časova u Velikoj sali Skupštine opštine Smederevska Palanka. A u Azanji su otvorene prostorije novo osnovanog udruženja penzionera iz ovog mesta. Prisutan je bio veliki broj gostiju i članova ovog udruženja koje je osnovano sa ciljem da što više pomogne penzionerima Azanje. Trenutno ovo udruženje broji više od 100 članova, a plan je da osim nabavke prehrambenih namirnica i ogreva po najpovoljnijim cenama, udruženje penzionera Azanje uspostavi saradnju sa drugim organizacijama u cilju poboljšanja uslova života najstarijih građana. Prelazimo na vesti iz kulture. U sali Gradskog pozorišta u Palanci u petak, subotu i nedelju bit će prikazani novi filmski hitovi. U petak od 16 časova Kung Fu Panda 3 u 3D tehnologiji, a od 18 i od 20 sati domaći film Braća po babine linije. U subotu 19. marta od 16 sati Zotropolis, grad životinja, takođe u 3D tehnologiji, dok od 18 i 20 časova opet možete pogledati domaći film Braća po babine linije, a u nedelju 20. marta od 16 časova ponovo animirani dečiji film Kung Fu Panda 3 3D, a od 18 i 12 sati Braća po babine linije. Sport. U 16. kolu druge futsal lige Grupa Zapad, futbaleri Partenona igraju ključan meč za ulazak u prvu futsal ligu protiv ekipe Metalca Colorado iz Gornjeg Milanovca. Meč u Gornjem Milanovcu na programu je u petak 18. marta od 19 časova i 30 minuta. Podsjetimo, na tabeli druge futsal lige vodi ekipa iz Gornjeg Milanovca sa 39 bodova, dok je Partenon na drugom mestu sa 2 boda manje. I za kraj ovog pregleda vesti, informacije o vremenu. Do kraja dana u Palanci i pretežno sunčano, a meteorolozi za sutra prognoziraju vreme slično današnjem uz najvišu dnevnu temperaturu do 13 stepeni. Poštovani gledaoci, ovo su bile vesti televizije Jesenica. Zahvaljujem se na pažnji i želim vam prijatan dan.